Ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović danas se u sali Skupštine opštine Šid sastala sa predstavnicima lokalne samouprave, načelnikom upravnog okruga, direktorom regionalne privredne komore Srem, kao i direktorima i predstavnicima javnih ustanova u Šidu. U svom obraćanju ona je opštinu Šid izdvojila kao sredinu u kojoj su sredstva tokom proteklog perioda iskorištena na veoma dobar način. Ono čime smo posebno zadovoljni, to je što su sredstva preko 11 miliona koliko smo doznačili po prvi put nepovratno ovoj opštini vrlo korektno korištena za kupovinu električnih bicikala, tako da su gerontodomaćice mogle da se češće i više aktiviraju i više vremena provode sa starijim osobama, a da mlađi sastav porodice bude usmeren na komunikacije među sobom i eventualno da ta olakšanja pomognu ženama da donesu odluku da prošire svoje porodice u dogovoru sa partnerima. Zatim smo bili jako zadovoljni činjenicom da su predškolske ustanove uvele grejanje, da smo finansirali, jedan deo sredstava smo dali za udžbenike za treće i četvrto dete, da smo uopšte kroz čitav niz konkretnih aktivnosti napravili vrlo konkretne korake koji nisu razgovori, a šta je to pronatalitetna politika. Pa to je ona politika koja znanjem i finansijskim sredstvima podržava porodicu i majku da donese odluku da nas bude više. Vlada Republike Srbije u proteklom periodu pružila je značajnu podršku kroz sufinansiranje projekata u opštini Šid. Izdvojeno je 11 miliona dinara za adaptaciju grejanja u vrtićima u Gibercu, Sotu i Višnjićevu. Omogućen je produžen boravak u predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković-Šilja, obezbeđeni su besplatni udžbenici za treće i četvrto dete, a novim projektima opština Šid će aplicirati i u narednom periodu. Zahvaljujem se ministarki Slavici Đukić-Dejanović i na ministarstvu što su prepoznali projekat Šida kao dobar projekat, što smo dobili novac koji smo dobili, 11 milijuna dinara. Čuli ste od ministarke pobrojeno za čega se utrošena. Posebno mi je drago što je ministarstvo zadovoljno načinom na koji je opština Šida utrošila pare. S tim su se pokazali kao pouzdan partner da i ove godine dobijemo ponovo da projekat nam prođe. Mi ćemo učiniti sve, potruditi se da projekat bude dobar, da dobijemo još veća sredstva, jer ovo je vrlo bitna tema, vrlo bitna stvar, natalitet koji nam je preko potreban da bude jači, da Šid dobije sredstva, da imamo pomoć nadam se nastavku uspješne saradnje i ove godine. Pri kraju sastanka sledio je razgovor sa prisutnim predstavnicima javnih ustanova u Šidu, a za kraj ministarka je Šiđanima u 2018. poželela više beba. Nakon toga Slavica Đukić-Dejanović posetila je galeriju slika Save Šumanovića u Šidu.